Rusija i Ukrajina rat, najnovije vesti. Uopšte nema razloga za radovanje. Događaji koji se sada odvijaju na našoj južnoj granici dodatno iritiraju, mislim dežurne snage PVO. Jasno je da je slučaj sa raketom neobičan, rekao je pukovnik Bulavko televiziji STV. Ako gledamo u budućnost, bar godinu dana unapred, onda su i kopnene snage i ratno vazduhoplovstvo i PVO spremni za svaki razvoj događaja. Mi radimo svoj posao, dodao je on. Pukovnik je istakao da bezbednosne snage Belorusije razumno procenjuju situaciju i preduzimaju adekvatne mere. Na teritoriju Belorusije 29. decembra pala je ukrajinska raketa koja je ispaljena iz PVO sistema S-300. Ministarstvo odbrane Belorusije saopštilo je da je raketu oborio sistem beloruske protivvazduhoplovne odbrane. Međuvremeno je portparol komande vazdušnih snaga oružanih snaga Ukrajine Jurij Ignat izjavio da ukrajinske snage ne poriču da bi raketa koja je pala na teritoriju Belorusije mogla biti ukrajinska. Ukrajinsko ministarstvo odbrane saopštilo je da je Kijev spreman da sprovede istragu incidenta sa raketom. Načelnik uprave protivvazdušnih raketnih snaga oružanih snaga Belorusije, pukovnik Kiril Kazencev, izjavio je da bi pad ukrajinske rakete na teritoriju Belorusije mogao biti namerna provokacija Kijeva.